أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da budemo od ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Salavat i selam njemu donosimo i šaljemo, moleći uzvišenog gospodara da nas učini od onih sedbenika iz ummeta Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, koji se on neće zastidjeti na sudnjem danu. Salavat i selam poslaniku, časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo da se družimo i dalje sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Učimo iz najbolje škole u koju se čovjek može upisati, jer onaj ko završi bilo kakav fakultet, univerzitet, stekne neku diplomu, poziciju u društvu, a ne zna za Allaha i ne zna da svoje postupke koliko može uskladi sa stilom života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nije veliki uspjeh u životu postigao. Najbolja i najljepša škola je škola poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je uspio da preodgoji generaciju ljudi koji su živjeli u nemaru, u zavludi, koji su živjeli u krnoj osveti, koji su živjeli u tome da su živu žensku djecu ubijali, koji su živjeli u tome da su imetak rasipali. Odgojio ih je da to budu najbolji ljudi koji su kao generacija u historiji kada živjeli. Zamislite samo jednog Omera radijallahu anhu, koji prije nego što je primio islam krenuo da ubije poslanika sallallahu alaihi wasallam. Ako vas mogu samo zamoliti, evo ima braće, stoje na vratima ovdje, pa pričite malo naprijed, nemojte da neko stoji. Dakle, sjedite, molim vas. Ima ovdje još malo mjesta, pa da svako može da sjedne. Evo, pričite slobodno. Allah vam dao svaki hajr. I gledajte, braćo i sestre, Omer, prije nego što je primio islam, krenuo da ubije poslanika sallallahu alaihi wasallam. Krenuo da ga ubije. I Allah okreće njegovo srce, jer u njemu je bilo opet dobra. I Allah mu uputu daje. I on prihvata islam. I on ulaskom u islam ojačava tu muslimansku zajednicu koja tad u Meki živi. Međutim, nije iz njega odmah izašla ta njegova grubost i ta pravednost koja je nekada bila onako i sirova i surova, znate. U njemu je toga bilo. Pa kad dođe neki čovjek koji kaže nešto poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on kaže: Allahu poslaniče, pusti me da mu glavu skine. Dakle, takav je njegov karakter bio. I kad prima islam, on dobiva usmjerenje. Karakter ostaje njegov kakav jeste. Ali ga onda koristi u dobrobit zajednice svoje. Međutim, kroz sve godine života sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, on sebe preodgaja, mijenja sebe, da mu istina bude iznad njegovog karaktera. Ne da mu ono ja i ego bude najvažniji, nego istina iznad svega toga. I gledajte, 20-30 godina nakon što je primio islam, Omer radijallahu anhu drži hudbu poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem džamii kao halifa muslimana. I usred hudbe ustaje jedna muslimanka i kaže na jedno pitanje koje je halifa Omer tada muslimanima iznio, kazavši o mehru nešto, kaže ona: o vladaru pravovjernih, pogriješio si, nije tako nego je ovako. Gledajte, braći i sestri, mogu je halifa muslimana da kaže: sjedi bolan, ko progovori za vrijeme hudbe, pokvarana mu je hudba. Nema od hudbe ništa. Neispravno je to sa šerijata. Sa šerijatskog aspekta. Mogao je da na neki način pokaže svoj autoritet, nego zastane par trenutaka halifa Omer i razmisli malo i subhanla na mimberi
na koju je nekoliko godina prije toga stajao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Omer radijallahu anhu kaže, Omer je pogriješio, a žena je u pravu. Krenuo da ga ubije, ušao u islam i mijenjao sebe kroz godine do te mjeri da bez obzira na taj karakter koji je takav kakav mu Allah dao, bez obzira na to, istina bude iznad svega toga. E to je škola poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I svaki ashab je škola za sebe, priča za sebe, lekcija tebi, meni za sebe. A braću i sestre, podsjećam i sebe i vas da ovdje dolazimo najviše zato da učimo iz te škole. Jer našem društvu, vjerujte, ne treba puno informacija. Ne treba mi puno ljudima da govorimo o vjeri. Nije to što je, suština je ovdje da mi pokažemo kroz djela i kroz svakodnevno ponašanje šta je vjera. Evidentno je da se više nego ikad o vjeri govori. A da mi imamo probleme koje vjera osuđuje možda više nego ikad. Čak možda i više nego u vremenima kad je vjera bila zabranjena da se o njoj priča. Dakle, braćo i sestre, mladići, djevojke, smisao je ovdje da gradimo individu koja nosi baklju islama svojom pojavom. Nakon toga što, i ako kažeš, ako ne kažeš, nije toliko ni važno, ali pojavom svojom. Jer upamtimo, mladići i djevojke, jedna država nije siromašna ukoliko nema resurse, rude, vodu, prirodna bogatstva i ostalo. Siromašna je država ukoliko nema uzore u koje će se ljudi ugledati. Allahov je zakon da nam je dao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kao najljepšeg uzora. Zašto? Jer je prirodno da ljudi se ugledaju i povode se za onima koji su bolji od njih. Da im se divi, da ih slušaju, da njihovo mišljenje uvažavaju. I zato Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je najljepši uzor u svakoj situaciji kako bismo mi mogli, ako boda, imati odgovor na svaku dilemu koja nas u savremenom dobu nađe. Ja bih evo na početku samo s vama podijelio samo jedno razmišljanje prije nego što uđem u hadis. Jer sam bio u jednom halu sa nekim mladićima na nekom druženju, vidim, alhamdulillah, ljudi prihvate vjeru, to je dobro. Ali imamo problem kod nekih mladića i djevojaka kad prihvate vjeru. Desi im se problem da zanemare sve ostale aspekte života ili mnoge druge aspekte života. Znate kako je to opasno, braćo i sestre? Naravno, klanjati pet namaza, farz, obaveza, to govorimo svaki put, to se zna. Ostaviti harame, velike grijehe, to se zna da je haram, da moraš da ostaviš to. Raditi dobra djela, Allah ti naredio. Ali kad kreneš tim putem, da dolaziš u džamiju, da dolaziš u džemat, da čuvaš namaz, da staviš hidžab, da mijenjaš svoje ponašanje, to ne znači da sve druge aktivnosti u tvome životu prestaju. Vjera, kad je ispravno shvaćena, braćo i sestre, ona oboji čovjekov život i dadne mu onu lijepu nijansu, boju, ali mu ne uzme njegov život, nego ga uljepša. Znak da nisi vjeru shvatio na pravi način, kad ti vjera postane teret, opterećenje, kad slomi tvoja leđa, a insan uzme i klanja i posti dobrovoljno, i uči Kur'an više nego drugi, udjeljuje sadaku i radi dobre stvari u zajednici, ali ga optereti i to. Jedne prilike je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došla na tri mladića, kad su vidjeli poslanika alejhi salatu vesselam kako je čestit, kako je bogobojazan, kažu, mi moramo, ako Allahu poslanik je ovako poseban, mi moramo još više. Pa kaže, kakvu ste odluku donijeli? Oni razgovaraju i kaže jedan, ja sam odlučio da po čitavu noć ne spavam, da klanjam stalno. Drugi kaže, ja sam odlučio da nikada ne mrsim, da svaki dan postim. Da sam stalno u postu. Treći kaže, ja sam odlučio da se ne ženim. Jer nema, ako se oženim, više nema vremena za ibadet. Smar. I gledajte ovo. Poslanik alejhi salatu vesselam, do njega dođu ove riječi. Dakle, jedan rekao, ja ću čitavu noć da klanjam. Drugi, svaki dan ću da dobrovoljno postim. Treći kaže, ja ću da budem sam u životu, da bi samo ibadet se posvetio, neće ženiti. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem za ovo čuo, kaže, subhan, pasta, vjera je mjera, subhan. Kaže, ja i klanjam i spavam na večer. Ja se i ženim, dakle imam prirodan bračni život. Ja i postim, a ima dana kada ne postim. I opet, pored svega toga, ene etqakum, ja se više Allaha bojim nego vi. Ja sam svjesniji gospodara nego vi. Vjera mora da bude ono što ti mjeru daje.
ne da te optereti, nego snaga koja će ti davati odgovor na tvoje probleme u ostatku tvoga života. Zato tako razumijevaj vjeru, kao lakoću koja ti olakšava sve tvoje izazove koje imaš. I tako poziva ljude u vjeru. Jer ako ljudima vjeru prezentiraš kao teškoću, kao opterećenje, oni samo klanjaju, oni samo nešto slušaju i tamo uči, oni samo čitaju Kur'an, pa ne idu na putovanja, pa ne zarađuju, pa ne mogu da hodaju, pa nemaju društvo, pa ne mogu da izađu, pa nemaju pravo na telefon, na internet. 1000 razloga nađu oni koji šeitana slušaju. I zato ti razumi vjeru kao nešto što ti je zapravo lakoća. I tako je prezentira drugim ljudima. I za nas je mjesec dana Rebiju Levela govora o poslaniku sallallahu alaihi ve sellem. Zaista je bitno, mladići i djevojke, da ovu vjeru svoju shvatimo kao mjeru. Znak da si shvatio vjeru ispravno je da ona oboji tvoj život najljepšom bojom, ali ti ne oduzme tvoj život. Ne udalji to od tvojih prijatelja, osim oni koji su štetni za tvoju vjeru. Ne udalji to od tvoje porodice, osim onih ljudi koji možda mogu da utječu loše na tvoju vjeru i na tvoj iman. Ali opet nećeš prekinuti vezu, nego ćeš se distancirati, kao što Kur'an Kerim kaže, وَهَجُرُهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا. Lijepo ih izbjegavati. Lijepo izbjegavati nekoga znači razumjeti Kur'an. Nisam s nekim blizak, jer ne godi mome imanu, ne mogu s tobom kahve da pijem, ogovaraš, pričaš viceve, gibetiš, ne godi mi tvoje društvo. Ali to ja neću prekrižiti, rođače moj, prijatelju moj, nisi ti umro kao što kažu za mene. Ti postojiš, ja te poštujem, pomoću ti, ali te ne mogu pustiti previše sebi blizu. Zato što čuvam iman u svojim grudima, hoću društvo koje me oplemeni. I zato vjera ti odvoji tvoj život na najljepši način, ali ti ga ne oduzme. Molim gospodara da nam podari najljepše razumijevanje vjeri, da ako Bog da nam podari snage da ustrajemo na putu dobra i da ako Bog da budemo od onih koji na najispravniji način razumijevaju život poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da proučimo dovu i Fatihu imamu Buhariću hadijsku zbirku čitam li dalil la ta'ala fadija. Došli smo do 795. hadisa, poglavlje bab ma yaqulu al imam wa man khalfahu idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'. Poglavlje o tome šta kaže imam i oni koji klanjaju za njim nakon što podignu glavu sa rukua. Dakle, govori smo na ruku, uče se određene dove, a nakon povratka sa rukua izgovara se. Sad ćemo vidjeti šta se u hadisu navodi. Samo prije nego što uđemo u hadis, ovdje za razmišljanje, subhanallah, pošto se nalazimo u Kitabul Ezan, knjiga o Ezanu, poglavlje, dakle, koje govori generalno o Ezanu, čitava ovi nekoliko hadisa koje čitamo već duže vrijeme, primijetio sam, i dosta ljudi mi pišu mailove i poruke, i onda primijetim ono što dođe do mene, nevjerovatan strah vlada kod velikog broja ljudi. Ljudi se boje generalno. To je strah postoji kod ljudi. A koji je to strah? Strah vjernika prema Allahu, od Allaha je strah koji te ispuni u stvari sigurnošću. Strah ovih ljudi o kojima govorim sada, a ima ih nažalost puno u našem društvu, strah koji čovjeku uzima sigurnost. Osjeća teškoću zbog toga. Zbog tog straha. Pa se ljudi boje za svoju djecu, pa se boje za svoju nafaku, pa se boje za svoj posao, pa se boje za svoje zdravlje, pa se boje, nema zašto se ljudi ne boje. Nema kakvih situacija. Od sujevjera, od stvari koje su besmislene, od toga, jer gdje god je slaba vjera, tu je jako sujevjerje. Gdje god je slab strah od Allaha, tu je velik strah od stvorenja. Jer strah od stvoritelja udaljava strah od stvorenja. I gledajte, pošto nalazimo u poglavlju koje govori generalno o namazu, jedan ajet samo, pošto ga svaki dan učimo na namazu, a preletimo ga često, Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, koji je srž Fatihi. Fatiha je srž Kur'ana, vi to znate. A srž Fatiha je ovaj ajet. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Gledajte, braćo i sestre. Ima ljudi 5 namaza dnevno klanjaju. I sunnete klanjaju. I sunnete klanjaju. I na file klanjaju. Ali vidiš mu očima, vidiš mu riječima, vidiš mu u ponašanju strah od nečega mimo Allaha Dželešanu. Boji se za nafaku pa slaži. Pa uzme haram.
Ima ljudi klanjaju pet namaza i dnevno uče ijake nabudu ve ijake nestain. Samo tebe obožavamo, samo od tebe pomoć tražimo, a boji se nečeg mimo Allaha. E dok učiš taj ajet, znam da je bolno, ali znaj da lažeš u tom trenutku. I ti ja. Samo tebe obožavamo, samo od tebe pomoć tražimo, a onda se bojim nečega izvan namaza mimo Allaha Đelešanu. Brini se za svoje dijete. Ali tvoj strah za tvoje dijete ne treba da bude kako će ono da živi, gdje će da živi kad umreš. Nego da li će znat za Allaha kad umreš. To je tvoj strah. Brini se ti za svoj posao. Ali ne na način šta ću ja ako dobijem otkaz, nego da li je meni halal ovo što radim. Jesam ja doprinio ovdje, jesam koristio ovdje. Taj strah da bude, da razmišljaš jel ti halal opskrba i na faka. Kad se brineš za svoje zdravlje, subhanallah, da se brineš ne na način da ako ostanem bez zdravlja, onda šta ću, kako ću ja da se provodim, kako ću, nego će ti, Allahu, čuvaj mi zdravlje zato što sa zdravljem mogu tebi pokoran da budem. Mogu da koristim svojim rođacima, komšijama, svojoj zajednici služim. Na dispoziciji sam umetu Islama. Dakle, nije zabranjeno da se čovjek boji, ali kad je strah neispravan, kad je strah od nečega što nije vezano za Allaha, znaj da ovo ijake nabudu, ijake nestain, nije ušlo još uvijek u srce insana koji tako razmišlja. I zato podsjećam evo i sebe i vas da razmišljam o tome. Ovaj strah je zaista mnogo prisutan i molim gospodara da nas pomogne ako Bog da strah od njega odagna od nas strah od bilo čega drugoga. Hadis glasi ovako. Hadethena Adem kale hadethena ibn Ebi Dhib an Sa'id el Mukbiri an Ebi Hurerete kale. Pričao nam je Adem, njemu je pričao ibn Ebi Dhib prenoseći od Sa'ida Makburija, on od Ebu Hurere radijallahu anhu da je rekao. كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا قال سمع الله لمن حمده فابو هريره رضي الله عنه prenosi kada bi vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao nakon povratka sa rukua sami Allahu limen hamide, da pročitam hadis pa ćemo pojasniti. Qale Allahumma rabbana walakal hamd, onda bi on kazao nakon toga Allahumma rabbana walakal hamd. Dakle, ovo znamo, jel tako? Sami Allahu limen hamide, rabbena walekel hamd. U nekim predajama, rabbena lekel hamd. Allahume rabbena walekel hamd. Sve je to, alhamdulillah, ispravno, kako god da se kaže. Wa kane nebiju sallallahu alaihi wa sallam, iza raka'a, wa iza rafa'a ra'sehu yukebbiru, wa iza qame mine seđdetejni, kale Allahu akbar. A kada bi se vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam saginjao na ruku, i kada bi dizao glavu sa seđde, izgovarao bi tekbir. Kada bi se ispravljao sa obje sežde, izgovarao bi Allahu Ekber. Naravno, nije ovo kroz praksu znamo, jel tako? Da je kroz čitav namaz Allahu Ekber najčešća rečenca i kada se ide na ruku, kada se ide na seždu, kada se vraća sa sežde, to znamo. Jedino kada se vraća sa rukua i priprema se za seždu, kaže se šta? Sami Allahu limen hamide, rabbena velekel hamd. E sad, pojašnjenje zašto je to tako, braćo i sestre. Kratko da pojasnim ovu frazu, sintagmu. Semi Allahu limen hamide. Doslovno znači Allah čuje onoga koga hvali. Allah čuje onoga ko Allaha hvali. Prvo, jel ovo znači da Allah Đelešanuhu ne čuje onoga koga ne hvali? Daleko od toga. Allah zna i čuje crnog mrava u crnoj noći na crnom kamenu. Gospodar čuje ono lišće kad opada u gori. Allah čuje za taj list u gori. Insekte, hajvane, biljke, životinje, ribu u vodi, pticu na nebu. Allah čuje, iako su hiljadama kilometara ljudi i stvorenje udaljeni od toga. Allah čuje. Allah Đelešanuhu je innehu huve semiul basir, onaj koji čuje, onaj koji vidi. Uzvišeni gospodar, to je njegovo svojstvo. Allahu Đelešanuhu, sluh je njegovo svojstvo, koje nije ni slično, naravno, ne može se porediti naš sluh. Allah je nama dao tog svoga svojstva, pa mi čujemo određene dijelo, ali Allahu sluh je apsolutan. Allah čuje. Opisao je sebe kao onaj koji čuje. E šta sad znači u semi Allahu limen hamide? Dakle, Allah čuje onoga koga hvali, ali čuje onoga koga ne hvali. Kaže ulema, braćo i sestre, da ovo semi Allahu limen hamide znači Allah da usliša dovu onoga koga hvali.
Dakle, Allah da primi, da usliša onome koga hvali. I gledajte, interesantno je, Allah svaku dovu čuje, ali se na svaku ne odaziva. Allah svaku dovu čuje, i tvoju i moju, ali se na svaku ne odaziva. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u svojim zikrovima, jutarnjim, večernjim i udovama, Allahumme inni e'udhu bike min du'ain la yustajab. Allahu, tražim kod tebe zaštitu od dove koja nije primljena. Nije rekao od ove koju ti ne čuješ, jer Allah čuje svaku dovu. Nego, Allahu, zaštiti me od ove koja neće biti primljena. Subhanallah. E sad, zašto onda, ako smo razumjeli ovo, dakle, semi Allahu limen hamide znači Allahu primi od onoga ko te hvali. Gledajte, ako niste razmišljali do sad ovome, da naučimo ovo i da drugi put u namazu, kad se vraćamo sa rukua, idemo na seždu, osjetimo ovaj hal u svome srcu. Vraćaš se sa rukua i kažeš semi Allahu limen hamide. Allahu, ti primaš od onoga ko te hvali. Šta nakon toga kažeš? Po sunnetu Resulullah sallallahu alaihi sallam. Rabbena walekel hamd. Allahu, tebi neka je hvala. I nakon toga ideš na seždu gdje učiš šta? Dovu. Kao da kažeš, subhanallah, Allahu, ti primaš dovu od onoga ko te hvali. Allahu, rabbena lekel hamd. Allahu, ja te hvalim. Primi mi sad moju dovu koju ću na seždi da prouči. U Kabuli, Allahu, ovo što od tebe traži. Koliko sam vam puta kazao, kad imate neku potrebu, kad vam nešto od dunjalka treba, a posebno kada hire tražiš, traži od Allaha, naravno. Ali evo, dunjalčku potrebu kad imaš, spusti svoje čelo na seždu. I u mislima, jer Allah čuje, ne moraš govoriti. Sjećam se, dobro, pričao sam možda, kad mi jednom jedan insan došao, ja u bolnici, gore bio, i sad sretne me neka medicinska sestra i prepoznao da sam vjersko lice i tako. Kaže, mogu ja vas nešto pitat? Kaže, ima li, kaže, kakva dova za ljubav? Koja je, kaže, dova za ljubav? Mislim, ne može ti, ti od Allaha traži. Ne, ljudi su kod nas programirani da je dova neki određeni tekst koji ako pogrešiš jedno slovo, gotovo je. A to što su njoj nalakirani nokti, što vidiš da ne klanja namaz, što ne zna za Allaha, nažalost, osjeti se, subhanallah, iako ne osuđujemo ljude. Vidiš da ne zna osnovne, subhanallah, stvari. To nije problem. Ali problem ako slovo jedno propusti tamo. Ako ne prouči 36 puta, nego 35 puta. Znate, tu kalkulisanje sa Allahom treba... Imaju stvari koje su sunnet poslanika, alejhi selam. Kad on kaže 7 puta prouči određenu dobu, 10 puta, 100 puta, subhanallah, bihamdi. To sunnet Resulullah i potom je postupam. A sve ostalo je stvar toga da ti srčano se za Allaha vežiš. I zato sam vam kazao, kad imate dunjalučku potrebu, na seđdu padneš, na filu klanjaš, 2 rekata uzmiš. I u mislima ne moraš govoriti nikakve riječi kao što ova tražila koja je dova za nešto. Nego u mislima tražiš od Allaha, Allah te čuje. Nemoj podizati glavu sa seđde dok ne kažeš Allahu sve što te muči. Sve što te muči, Allahu reci. Jer braćo i sestre, smisao dove, da se ti vežeš za Allaha Đelešanu. I pazite, ne znači kad učimo dovu da mi, ili kad nećemo da tražimo od ljudi, to ne znači da mi ne želimo da imamo nešto, to ne znači da se mi odričemo nekih naših potreba. Kroz primjer da razumijete, Ibrahim a.s. kada su ga bacali nevjernici u vatru, subhanallah. I dolazi mu Džibril i Emin. I kaže njemu Džibril, kaže, treba li ti šta, subhanallah? Pita ga, treba li ti šta? Pazite, Ibrahim a.s. nije rekao, ne treba mi ništa. Nego šta je kazao? Od tebe mi, Džibrilu, ne treba ništa. Od Allaha mi treba. Poenta je dove, braćo i sestre, da ti se potpuno predaješ Allahu. Pred njim mi sve treba, od njega mi sve treba. I dunjaluk, i ahiret, sitnica, pa Resulullah nam je kazao, klanjajte istiharu za najsitnije stvari ako trebate. Imate dilemu, klanjajte istiharu. Jer ti sa tim priznaješ Allahu da od njega očekuješ samo što je haj. I zato zapamte, Allah kad se odaziva na dovu, Allah daje onako kako on hoće, na način na koji on hoće, u vrijeme koje on hoće. A dva su glavna razloga u stvari. Zašto ti Allah nije primio dovu kako si ti tražio? Ti možda tražio, hoćeš posao u toj firmi. Hoćeš da oženiš, e baš onu tamo. Hoćeš da se udaš baš za onog ondje. Ti tražio po imenu i prezmenu, Allaha molio specifično, konkretno nešto. I Allah te nije uslišao to. Zapamte, kad učite dove, a znam da učite, alhamdulillah, dove. Kad učite dove,
Dva su glavna razloga što ti Allah ne prima dovu onako kako je ti tražiš od Allaha. Dva su glavna razloga. Prvi je razlog, subhanallah, u tome što možda ti tražiš nešto što je dobro za tebe, ali ti Allah to ne da. Zato što ti je možda imetak tvoj haram. Hrana ti je možda haram. Piće ti je možda haram. Odjeća ti je možda haram. Plata ti tvoja možda haram. Sve što imaš u sebi i na sebi ti nije dozvoljeno i halal. I tražiš od Allaha, hajr je za tebe u tome, ali ti Allah ne da to. To znamo iz hadisa poslanika, sallallahu alaihi sallam. Kada je vidio čovjeka koji traži, kako će mu se, kaže, Allah odazvati? A hrana mu haram, piće mu haram, odjeća mu haram, ništa na njemu nije na dozvoljen način stečeno. Allah takvu dovu ne prima. I ovo je bitno, braćo i sestre. Ovo je puno važnije da promovišemo u našem društvu. Zato što je to jedna tako jaka prepreka koja udaljava od Allaha dželešanu. Onaj ko se istinski na Allaha oslanja, neće trun harama uzeti u svoj džep i svoja usta. 5 feninga kad vidiš na ulici, nećeš uzeti jer znaš da što će tu. Kad bi vidio 500 maraka, nećeš uzeti. A kamo li 5 feninga? Zato što ne znaš, ma nije moje to, možda neko plače za ti, možda neko traži. Allah zna kome neću da rizikujem haram u svoja usta. Druga stvar je što zaradiš. Ko se istinski na Allaha oslanja, ne uzima trun harama. A da ne govorim džuturi, da ne govorim i na milione u svoje džepove harama. Ko se istinski na Allaha oslanja. Jedne prilike, jedan velikan iz prvih generacija izgubio, kažu bi izgubio dirhem koji ima u svome džepu. No, novac, zlatni koji ima u svome džepu. I kaže, vratio se, došao u džamiju i vidi nije mu u džepu taj zlatnik. I onda se on odluči vratiti putem da vidi da nije slučajno tamo negdje usput od kuće, znao da ga ima kod kuće. Kad je došao na pola puta, nađe taj zlatnik. I uzme on onaj zlatnik, pogleda u njega, krenu da ga uzme i stavi u svoj džep i kaže, a možda je, kaže, nekom drugom ispao, možda nije moj. I ostavi ga na zemlju. Ko se istinski na Allaha oslanja, neće trun haram uzeti, da ne pričam nešto veće. I zato prvi razlog što ti Allah ne odaziva se na dovu kako ti tražiš, iako je hajr za tebe, možda ima harama nekog pri tebi, ljudima oko tebe. A drugi razlog je zato što Allah dželešanuhu ispunio si, trudiš se, halal ti hrana, halal ti piće, halal ti trudiš se, boriš se. Allah ti dalje dovu ne prima. Šta je drugi razlog? Gospodar ti odgađa zato što u tome ili nije hajr za tebe, pa će ti nešto bolje dati od toga što ti misliš da je dobro, ili Allah dželešanuhu neće da ti dadne prolazni dunjalku. Jer ta dova je dunjalučka dova. Nego Allah dželešanuhu hoće da ti to što si od prolaznog dunjalka tražio pretvori u nagradu koja te čeka na vječnom ahiretu. I zato sa dovom vjernih braća i sestre nikada ne gubi. Namaz te uči dovi. Sem Allahu limen hamide, rabbena volekel hamd. Drugi put kad budeš klanju, neka te podsjeti ovo je trenutak za dovu mome gospodaru. Na seđdi kad sam najbliži svome gospodaru. I to iz ovoga hadisa učimo suštinski. Ja bih vas zaista zamolio da povedemo računa ovim stvarima. Još jedan detalj hoću s vama da vam ispričam i da ako bude sad i zaokružim. Iz ovog hadisa kojeg znamo mi fikski, znamo ga tehnički, znamo ga svi primijeniti. Da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kada bi se vraćao sa rukua rekao sami Allahu limen hamide, kazao Rabbena velekel hamd. Sad smo naučili zašto je to tako. Jer Allah se odaziva onome koga hvali. Pa ti kada kreneš na seždu, kažeš Rabbena lekel hamd, pohvališ Allaha, ne bil ti se Allah odazvo onoj dovi koju ćeš sad na seždi da proučiš. Kako je lijepa naša vjera, kako je veličanstvena naša vjera. Kako je namaz najljepša forma koja postoji na dunjalku. Nema ništa ljepše, nema ljepše forme u kosmosu od namaza, od tespiha, od zikra Allahu. A sve je u zikru Allahu, osim čovjeka koji slobodu ima, pa neki hoće, neki neće. Savjet koji bi volio za kraj sama da podijelim, mladići, djevojke, braće i sestre. Bez obzira da li ti se Allah odazvao na dovu kako si ti tražio, bez obzira da li ti je došlo odmah ili nije došlo što si tražio ili tražila, zapamtite da ti Allah dželešanuhu kroz tu dovu koju imamo na namazu, kroz ove riječi semi Allahu limen hamide, rabbena lekel hamd, gdje ti jačaš vezu sa Allahom, suštine, braćo i sestre, mladići i djevojke, Allah te kroz to veže za sebe. I te postaje važnije to da ti Allaha spominješ, nego da nešto od Allaha tražiš. Ja znam da ovo teško možda za razumjeti.
i teško za prihvatiti. Na prvu, važnije ti je da Allaha spominješ nego da dobiješ nešto što od Allaha tražiš. Gdje je dokaz za to kada Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže? Jedan od najljepših hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako budi ambiciju, tako govori o ljudima koji su suštinu razumjeli dunjalka. Dunjalka na kojem te danas ima, sutra te nema. Danas si bogat, sutra si romašan. Danas si zdrav, sutra si bolestan. Vi znate da ljudi oko nas na dunjalku odlaze, a nisu planirali da će otići. Znate da ljudi oko nas izgube novac, a planirali da će zaraditi. Znate kakav je dunjalku? Kaže Resulullah sallallahu alaihi ve sellem. Onaj koga spominjanje mene, hadisi kucije, Allah kaže, onaj koga spominjanje mene toliko zaokupira, uči Kur'an, zikri gospodara, klanja namaz, kroz dobra djela, kroz radni, kroz aktivnosti neke, jednostavno, kroz sav svoj način života, on spominja Allaha, kaže Allah uzvišeni, koga spominjanje moga imena toliko okupira od toga da traži od mene, ja ću mu dati bolje i više nego onima koji traže od mene. Od Allaha ne moraš ni da tražiš. Za Allaha samo moraš da znaš. Kada znaš za Allaha, kada ga spominješ, kada ti je on na prvome mjestu, kad jednu brigu nosiš, Allah ti sve druge brige uklani. I zato zašto imaš više briga? Jer si ovu najvažniju brigu zanemario. Kad ojača jedna briga u tvom i mom srcu, Allah ti sve druge brige otkloni, riješi, olakša, usmjeri. Zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, evo, na kraju mjeseca Rebiul Evvela, kada učimo hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje smo se intenzivno sjećali poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zaista, uzmimo njega za uzor, za primjer. Iz ovog hadisa jednostavnog toliko imamo da naučimo. Svako Resulullah može za uzor u životu da uzme. Za primjer može da ga uzme. Nema životne situacije da on nije kroz istu ili sličnu prošao. Imaš problem, neki Resulullah imao veće probleme od tebe. Ali znao za Allah. Pa mu Allah do meqame mahmuda, posebno mjesto i na dunjalku i na ahiretu. Wa rafa'na leke zikrek. Uzdigli smo spomen na tebe. Ako si sljedbenik njegov, ponašaj se kao on. Koliko možeš? Uzor je svakom insanu. Izgubio insan, subhanallah, bračnog druga, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je svoju Hanumu Hatidžu izgubio. Izgubio insan dijete, Resulullah je šestero svoje djece ispratio prije sebe. Neko siromašan problema ima sa imetkom, sa dunjalkom. Sjeti se da je Resulullah znao da dva kamena na svoj stomak veže koliko je gladan bio. Nekog Allah iskušao sa bogatstvom, sa poslom, sa firmom, pa kaže nema vremena za dobro, za namaz, za džamiju, za Kur'an, za zajednicu. Zna da je Resulullah bio u takvoj poziciji da je dnevno mogao da podijeli dolinu stado kamila i lovaca. Dnevno da to dijeli. Nema situacije u tvom i mom životu, a da Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nije uzor u tome. Ali šta je bit svega? Kad učiš o svemu ovome, da se izgradiš, da dođeš do pozicije, do stepena, kao što je Resulullah na početku svoje misije bio, ti i ja treba da budemo takvi, a da kažem na kraju ove naše borbe. Sve radimo s ovim ciljem. I klanjamo, i zikrimo na namazu, i zikrimo izvan namaza, i učimo Kur'an na namazu, i van namaza, da bismo došli na ovu duhovnu deređu, na ovaj stepen. Kad su mu došli mušrici Mekke i kazali, hoćeš vlast, evo ti vlast, hoćeš imetak, evo ti naš novac, hoćeš žene, evo ti žene. Šta želiš? Ali nemoj više to da pričaš. Nemoj više o tome da pričaš. Jer vidiš da si uzbudio i uzbunio naše robove. Vidiš da o nekoj pravdi govoriš, pa nemamo više svoje pozicije. Pa sad moramo pravedno da postupamo. Pa žene više nisu roba koja se nasljeđuje. Pa robovi sad imaju neka prava. Kad su Resulullah to kazali, sve su mu ponudili od dunjalka. Šta je on kazao? Tako mi Allah, da mi date sunce u desnu, mjesec u lijevu ruku. Ja ne bih odustao od misije koju pozivam, dok ne uspijem ili dok me Allah ne uzme sebe. I ovo sve što mi pričamo, to ima za cilj. Sva priča o Rebiul Evvel, u manifestaciji Selam Ja Resulullah, u drugim međusima, intenzivna priča o poslaniku, alaih selam, svaka naša halka ima za cilj ovo. Da izgradiš svoj iman tako, i svijest o Allahu tako, i da stil tvog života bude stil Resulullah, da kad se pred tebe postavi nešto s čim Allah nije zadovoljan, neki dunjalčki interes, nešto da dobiješ, nekoga da ukaljaš, nećeš to da uradiš, zato što nema tog dunjalka zbog kojeg bi prodao vezu sa Allahom Đelešanom.
zbog kojeg bi prodao principe kojima te naučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ja molim Allah da nas učvrsti na ovim principima, da nam dadne snage da živimo ove principe vjere kao što je Resulullah živio i da ako Bog da na dan kad se sa Allahom sretnemo, Resulullah nas prepozna kao istinske sljedbenike iz umeta svoga. Amin ya rabbel alamin. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, najvećim temenom tvojim molimo da radimo djela koja nas do dženeta vodi. Allah, nemoj da radimo djela koja mogu do džehennema da nas odvedu. Gospodar, molimo te neka la ilaha illallah stane u srcima našim. Allah, počasti nas da budemo iskreni robovi tvoji. Allah, daj da kad sa dunjalka odemo, budemo od onih koji svjedoči da nema Boga osim tebe. Gospodar, počasti nas da čuvamo naše namaze. Allah, neka nas naši namazi odgajaju. Gospodar, počasti nas da bolji vjernici nakon ovog druženja izađemo. Allahu daj da donesemo važne odluke za naš dunjaluk, za naš ahiret nakon ovoga druženja. Gospodar, molimo te najvećim imenom tvojim da onaj ko je bolestan ti mu zdravlje podariš, onaj ko je tužan ti mu tugu razgali, onaj ko traži bračnog druga ti mu olakšaj da hajdli bračnog druga nađe, onaj ko studira gospodaru pomozi mu da svoje ispite hajdli položi. Gospodaru, neka u srcima naše omladine srce živi za veći cilj, neka u srcima naše omladine gospodaru bude vjera u tebe na prvome mjestu. Gospodar, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga, neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allahu, uvećaj nam ovu brigu, a sve druge brige od nas odagnaj. Gospodar, molimo te primi naše dove. Gospodar, molimo te da dove koje nam primiš da budu samo hajr za nas i onako kako si ti zadovoljan. Allah, podari nam snagi da budemo zadovoljni sa tvojim određenjem. Allah, počast nas za imetak zarađujemo na halal način, da ga trošimo gospodaru kako si ti zadovoljan. Allah, udalji od nas haram. Gospodar, pomozi nam da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava pa da se mi od toga udaljimo. Gospodar, podari nam čestito hajrli društvo. Gospodar, počast nas da radimo djela koja ti voliš, da volimo ljude koje ti voliš i približi nas onim djelima i ljudima koje ti gospodaru voliš. Gospodar, pomozi umet Muhammed alejselama. Ojačaj umet Muhammed alejselam. Obskrbi umet poslanika sallallahu alejselam. Gospodar, daj da budemo dio rješenja, ne dio problema. Gospodar, ujedini naša srca na istini. Allahu, neka nam vjera u tebe i vrijednosti koje nas Resulullah naučio i ostavio, neka nam budu preči od svega drugoga pa od našeg ličnog interesa. Gospodar, pomozi nam na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Oprosti nama, roditeljima našim i svim vjernicima na sudnji dan. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.